Taktičko-tehnički zbor Vojske Srbije, koji je održan u dvorištu osnovne škole 8. septembar, privukao je posebnu pažnju najmlađih Piroćanaca. Na skupu su prezentovani pešadijsko naoružanje i oprema, a zainteresovani sugrađani mogli su da vide deo naoružanja kao što su razne vrste pištolja, pušaka, mitraljeza, telekomunikacijskih sredstava i ostalih elektronskih sredstava. Više informacija mogli su da dobiju od pripadnika vojske vezano za dalekometnu pušku, a deci se pružila mogućnost i da isprobaju deo opreme vojnika. Akcija je sprovedena u sklopu obeležavanja 23. aprila Dana Vojske Srbije u znak sećanja na taj dan kada je 1815. godine na praznik cveti podignut drugi srpski ustanak za oslobođenje Srbije od Otomanske imperije.